Pirotska gimnazija ima višegodišnju saradnju sa školama iz Francuske. Odlazak grupe učenika i profesora u Viši je nastavak saradnje. Upravo u tom centru se usavršavaju i naši profesori svih ovih godina. Radi se o ubedljivo najboljoj školi za učenje stranih jezika, najboljem institutu u Francuskoj. Naši učenici će tamo provesti jednu radnu nedelju. Svakog dana će imati časove francuskog jezika, bit će sa svojim vršnjacima iz Švajcarske, Italije i ostalih evropskih zemalja. Ono što je interesantno je da će prvog dana polagati ulazni test, nakon sat dva će dobiti rezultate na osnovu toga, na osnovu pokazanog znanja će biti razvrstani u grupe. Pored francuskih, Pirotska gimnazija sarađuje sa školama iz Makedonije, Rusije i Rumunije. Učenici i profesori gimnazije Orce Nikolovi iz Skoplja dolaze u Pirot 23. oktobra. Nakon našeg povratka iz Francuske će učenici, također jedno bilingvalno odjeljenje gimnazije Orce Nikolovi iz Skoplja, u pratnji dvoje profesora biti naši gosti. Tim za međunarodnu saradnju je već pripremio program. Akcenat je i prioritet nam je u stvari nastava. Njihovi učenici će zajedno sa našima pohađati nastavu upravo iz onih predmeta koja se sluša na francuskom jeziku. Učešće u realizaciji u stvari tih časova uzimaju i njihovi profesori, s obzirom na to da i oni govore francuski jezik. Direktor Pirotske gimnazije očekuje dolazak učenika i profesora iz škole iz Sankt Petersburga.